77 Petar Ivanović, 20 Aleksandar Trišović, 6 Miloš Živković, 14 Miloš Petrović, 16 Milan Čulun, 30 Vladan Pavlović, 21 Strahinja Petrović, 12 Sead Hadžibulić, 7 Saša Stojanović, 24 Aleksandar Jovanović, 6 stručnog štaba Dragoljub Ekvalac. Evo je sastav domaćeg tima, broj 87 Nemanja Supić, 2 Bojan Đorđević, 3 Radoš Protić, 8 Ivan Obrovac, 9 Mladen Popović, 14 Admir Kecap, 20 Dejan Rusmir, 21 Miloš Obradović, 26 Slobodan Vuković, 30 Marko Jevtović i još jedan put, bez ikakvih predmeta u terenu, molim vas. Jedan aplauz za sudiju Srđana Kaurina. Živim i ja, neka se beba, neka se ori, pa za šapiro. Thank you.